okviru projekta Brčko bez mina danas počelo deminiranje lokacija u Marković polju, Laništima, Grbavici i Donjem Vukšiću. Predsjednik Brčanske skupštine Siniša Milić posjetio porodicu sa osmoro djece. Udruženje poljoprivrednika Brčko distrikta Skupštini i Vladi uputilo zahtjev da pomognu kada su u pitanju cijene vještačkog đubriva koje nekontrolisano rastu. Poštovani gledalci, dobro večer, pratite Objektiv. Nevladina humanitarna organizacija Norveška narodna pomoć u saradnji sa BH Makom danas je započela deminiranje određenih lokacija u Marković polju, Laništima, Donjem Vukšiću i Grbavici, sjeverozapadno od Brčkog. Ove aktivnosti dio su projekta Brčko bez mina, čija je realizacija započela krajem prošle godine. Danas je počelo deminiranje minsko sumnjivog područja označeno kao Brčko sjever 1, koje se finansira sredstvima Norveške i Švajcarske ambasade u Bosni i Hercegovini. Šef regionalne kancelarije BH Maka u Brčkom, Esad Aletić, ističe da su ove aktivnosti dio projekta Brčko bez mina, čija je realizacija započela krajem prošle godine, kao i da je ovo područje jedan od prioriteta, pošto kroz njega prolazi trasa budućeg autoputa Beograd-Sarajevo. Taj projekat trenutno, znači isto i on je u toku, Brčko sjever, jedan smo ga nazvali, on je 1.033.000 kvadratnih metara i obuhvata područja Marković polje, Laništa, Donji Vukšić i Grbavica. Znači, ovim projektom rešavamo, znači, kompletna ova naselja ćemo očistiti. Aletić dodaje da se paralelno sa ovim područjem vrši deminiranje lokacije Brčko istok, koje finansira američka ambasada u BiH. Tu spada u dio tog projekta oko 756.000 metara kvadratnih. I on obuhvata Brezovo polje, Dubravice gornje i Dubravice donje. Znači, ovim projektom, on je već krenuo realizaciju prije nove godine, trenutno se izvode radovi, počeli su opet posle zime, posle snijega. I trenutno kompanija MAG izvodi te operacije gore deminiranja. Prema njegovim riječima, područja na kojima se vrši deminiranje su naseljena ili u neposrednoj blizini naselja. Mi imamo bazu podataka, znamo za minska polja sve, međutim uvijek nam je potrebna dodatna informacija koja bi mogla bitno značiti za ljude koji sad trenutno rade tu. Znači, svako ko ima informaciju gdje se nalaze mine, da se obrati ovdje nama, BH Maku, ili čak ljudima koji rade. Znači, oni su trenutno na terenu i u Brčko istoku i u Dubravicu. Deminiranje područja označenog kao Brčko zapad sljedeći je dio projekta Brčko bez mina. Brčko zapad, on obuhvata Dubrave, Cerik, Bijelu, Bukvik i Lukavac. To su znači naselja koja čim završimo ovaj projekat će raditi isto Norveška narodna pomoć. Taj projekat će finansirati njemačka ambasada. Aletić dodaje da je u proteklom periodu urađen veliki dio posla, te da se kontaminirano područje u distriktu sa 50 svelo na 13 km kvadratnih. I danas je na rijeci Savi vršena potraga za tijelom Borislava Mišovića, koji je nakon odlaska iz svog stana tog jutra nestao 5. decembra prošle godine. U policiji Brčko distrikta kažu da se potražne radnje odvijaju kontinuirano, ali najavljuju da će već naredne sedmice da bi trebalo da budu intenzivirane. Pripadnici jedinice specijalne policije Brčko distrikta i danas su krstarili čamcem rijekom Savom nizvodno od mjesta za koje imaju saznanja da je Borislav Mišović, inače zaposlenik policije, iz još uvijek neutvrđenih razloga ušao u rijeku 5. decembra ujutro. Dosadašnja pretraga korita rijeke nije dala rezultate, na što je i dobrim dijelom uticao visok vodostaj, kažu u policiji. Imajući u vidu da je vodostaj Save povoljniji za preduzimanje i radnji kada su u pitanju ronioci,
Mi u tom pravcu aktivno radimo, već se vrše određeni razgovori da se angažuju ronioci kako bi se još jedan put pokušalo pronaći naš kolega Borislav Mišović. U policiji vjeruju da ukoliko se tijelo zaista nalazi u Savi, da je moglo da se zakači u priobalju za neku granu i da je tu moglo ostati, te da će ga sada povlačenjem vodostaja biti moguće lakše pronaći. Današnje radnje na vodi bile su usmjerene isključivo na osmatranje priobalnog pojasa i pregleda podvodnog prostora ispod većih plovila, zbog mogućnosti da se tamo tijelo uslijed podvodnih struja također moglo zaglaviti. Pored toga radnje su preduzimane i na obali, odnosno radnici pododjela za zaštitu i spašavanje su prolazili obalu i u saradnji sa jedinicom specijalne policije. Kako saznajemo u policiji Brčko distrikta, svakodnevno se komunicira i sa drugim policijskim agencijama, a naročito onim kroz čiju zonu odgovornosti protiče rijeka Sava. No, za sada nema nikakvih podataka koji bi se mogli povezati sa slučajem nestanka ovog Brčaka. Predsjednik Skupštine Brčko distrikta Siniša Milić posjetio je danas zajedno sa članovima Brčanskog udruženja za borbu protiv steriliteta Beba Više, višečlanu porodicu Gavrić Svitlica u Dubravicama kod Brčkog i uručio im skromne poklone. Ove slike vraćaju nadu da u skorijoj budućnosti Brčko ipak neće postati grad staraca. U porodici Gavrić Svitlica u Gornjim Dubravicama porodična kuća mjesta je odrastanja čak osmoro djece. Od oca Dragana i majke Tatjane. Posjetio ih je danas i predsjednik Skupštine Siniša Milić zajedno sa članovima Brčanskog udruženja za borbu protiv steriliteta Beba Više i uručio im skromne poklone. Materijalni uslovi ne moraju nužno i nisu nužno pretpostavka za zasnivanje jedne ovakve porodice. Oni su bogati ljudi, dakle i bez obzira na materijalno stanje, osmero djece, to pokazuje i njihovu ljubav i prema djeci i prema porodici, na kraju krajeva prema nekim tradicionalnim vrijednostima koje su poprilično zaboravljene na ovim prostorima. Tatjana Svitlica, majka osmoro djece, kaže da su ona i suprug Dragan Gavrić planirali višečlanu porodicu, ali priznaje da im otežavajuća okolnost u podizanju djece predstavljaju neredovna primanja, jer oboje rade za nadnicu. Veliku pomoć, kaže Tatjana, imali su od Draganovog strica Predraga koji im je kupio zemlju i kuću te nekoliko poljoprivrednih mašina kako bi mogli da obrađuju zemlju, a pokloni dobijeni danas su ih obradovali, mada prioriteta, s obzirom da su skoro dobili blizance, ima još. Nama je najpotrebnija krava radi djeci, zato što nam treba, kupujemo mlijeko, sad ovi mali su još, oni jedu ovo mlijeko, a ovi imamo curicu isto. Što jede mlijeko, pa nam je najpotrebnija krava. Predsjednik udruženja za borbu protiv steriliteta Beba Više Željko Lazarević ističe da je ova porodica svijetao primjer i da bi svi članovi društva trebalo da pomognu ovakvim porodicama. Ovo su ljudi koji nisu, oni jesu u stanju neke potrebe i treba im se pomoći, ali evo ako vam neko kaže da mu treba krava, dakle to su ljudi koji su spremni da rade, spremni da odgajaju svoju djecu, mira, sloge i ljubavi ovdje ne fali, to je ono što nas raduje i drago nam je da možemo i poslati takvu sliku iz distrikta. Obaveza nam je da promislimo kako zakonska rješenja koja imamo u Brčkom konkretno utiču na podršku ovim porodicama, jer samo zbog norme koja je predvidjela da oba supružnika moraju imati prijavljeno prebivalište na prostoru distrikta Brčko, porodica Gavri Svitlica još nije ostvarila pravo na dječji dodatak, istakao je predsjednik Skupštine Siniša Milić. Pratite Objektiv, centralnu informativnu emisiju Hit televizije. Ponovo lokalnim aktuelnostima. Divljanje cijena vještačkog đubriva paralisalo je poljoprivrednu proizvodnju, tvrde u Udruženju poljoprivrednika Brčko distrikta, koje je na adresu lokalne vlasti uputilo hitnu urgenciju sa molbom da interveniše. U udruženju su svjesni da je pandemija uticala na nekontrolisan rast cijena, ali tvrde da ni mešetari koji itekako vuku konce nisu izostali ovoga puta. U rukovodstvu Udruženja poljoprivrednika Brčko distrikta kažu da nikada nisu imali veći problem, jednostavno nemaju kuda, ističu i svoje ogorčenje ilustruju primjerom. Tona ovog vještačkog đubriva košta 1600 konvertibilnih maraka, 4 puta više nego godinu dana ranije. Za isto to vrijeme cijene kultura koje se bez ove komponente ne mogu proizvesti imale su, tako reći,
neznatna pomjeranja. Stoga u udruženju jedini način da kao proizvođači prežive vide u podršci iz budžeta distrikta. Udruženje poljoprivrednika Brčko distrikta uputilo je zahtjev skupštinskoj komisiji za pokretanje procedure za regresiranje umjetnih đubriva. Situacija u poljoprivredi je ni malo dobra, sve je poskupilo, kompletan repromaterijal, znači i sjemena i hemija, pa čak šta više hemije još uvijek nema u apotekama, povučena je. Postavlja se pitanje gdje je smisao ulaganja u poljoprivredu uz ovakve parametre, pita se Kojić, tvrdeći pritom da to čini u ime ogromne većine proizvođača distrikta. Ako ne dođe do prihranjivanja ozimi kultura, a samim tim i proljetnih kultura, soje i kukuruza, mi ove godine nećemo imati skoro nikakav rod. Kojić tvrdi da su mnoge zemlje u okruženju i šire regresirale đubrivo i gorivo. Mi u Brčkom tražimo kompenzuje polovina sredstava od iznosa za koji je đubrivo poskupilo od lani do sada, s tim što je maksimalna količina za regresiranje 700 kg đubriva. Posticaj ne može riješiti ovaj problem koji se pripisuje posljedicama pandemije koronavirusa, mada ima i vještačkih manipulacija s tim u vezi, kažu u rukovodstvu Udruženja poljoprivrednika. Posticaj je zadnjih 20 godina nije promijenio svoj iznos po hektaru. Znači mi imamo 300 maraka po hektaru. Zadnjih 20 godina to je tako. Za tih 20 godina sve je poskupilo mnogo više. Sa ovakvim cijenama poljoprivreda će imati tužan kraj, kaže Teufik Husić, proizvođač iz Šatorovića. Možda ćemo bez djece. Evo moj sin, jutro smo se, što kaže, zakačili, jednostavno on kaže, ti si mene babu propastio, znači ostavio si me na poljoprivredi, a čoveče, znači 31 marka je sad litra totala. Znači evo gnojivo, imam vode, paletu gnojiva koji sam uzao, 2545 maraka. 320 kg kukuruza treba da dam za 100 kg vještačkog đubriva i tu se nema šta drugo reći osim da je svaka logika isključena, kaže inače veoma uspješni poljoprivredni proizvođač iz Šatorovića. Eno kukuruza tu dole u garaži koji sam neki dan kalinu odvezao po 48 feningi, jer on će se sad užišiti ako ja ne prodam, nije to roba koja će moj čekat, ja sad imam pšenicu, ječam i zob da prehranim i ja sam uzeo to. A vjerujte, za kukuruz da nemam ni kile, a vjerujem da 50% ljudi, ne možda i više, ali 50% neće baciti ništa za pšenicu i nećemo imati. Ja kažem, a nek nam se sutra zatvore granice, da kaže, ne da Srbija, ne znam, pšenice, Hrvatska, Mađarska, ona, znači šta ćemo mi jesti? Molio bih vladu da pomogne, jer kako stvari stoje, jedino sa te strane može biti spaseno što se spasiti da, mišljenja je ovaj poljoprivrednik. Imamo po meni dobrog ministra poljoprivrede, jako je fin čovjek, komitivan i bori se za poljoprivredu, ja kažem ovim putem ga pozdravim, zahvaljujem se. I znači, molio bih gradonačelnika, predsjednika skupštine, znači svu tu skupštinsku većinu da nam pomognu. Ljudi moji, ovo je zadnji vapaj i ako nam sad ne pomognete, znači ja mislim, mi smo završili. U udruženju poljoprivrednika kažu da im ne preostaje ništa drugo nego da čekaju odgovor nadležne vlasti. Ohrabreni tvrde činjenicom da je ovogodišnji budžet ipak težak 240 miliona konvertibilnih maraka. Načelnik opštine Šamac Đorđe Milićević potpisao je danas ugovore o stipendiranju studenata sa ovog područja. Za stipendiranje ukupno 72 studenta ove godine iz lokalnog budžeta je izdvojeno 75.000 konvertibilnih maraka. Pored toga, jedan broj studenata dobit će jednokratnu novčanu pomoć iz granta načelnika opštine. Među novim stipendistima opštine Šamac je Neda Đurić. Završila je računarsko-informatičku gimnaziju i bila je učenik generacije, a na ovom istom mjestu je prošle godine na prijemu kod načelnika najavila da će upisati farmaciju. I njoj kao i drugim studentima podrška lokalne zajednice u iznosu od 100 konvertibilnih maraka 10 mjeseci u godini mnogo znači. Drago mi je što naša opština izdvaja resurse za nas studente, jer kao i meni, tako i svakom od nas, ovo dosta znači, jer samim tim pomaže i roditeljima u finansiranju i svemu ostalom što nam je potrebno za studiranje. Srećan sam što sam dobio stipendiju. Mislim da će to pomoći mojim roditeljima, a i meni
samim tim, zato što olakšat ćem kupovinu knjiga i razne potrepština vezani za fakultet. Zadovoljan sam sa ovom stipendijom koja će mi omogućiti lakše studiranje. Opština je ove godine planirala u budžetu 75.000 konvertibilnih maraka za stipendiranje ukupno 72 studenta, a među 28 novih studenata koji su danas potpisali ugovor 21. na prvoj godini. Oni koji nisu dobili stipendiju dobit će jednokratnu pomoć, što je dugogodišnja praksa opštine Šamac. Pored 72 stipendirana studenta, oni koji ne zadovoljavaju određene kriterijume, a u socijalnom su statusu da im je neophodno pomoći prilikom školovanja, opština je odvojila ove godine i svake godine je prethodne, ove godine 19 studenata koji putem jednokratne pomoći pomaže njihovo finansiranje studiranja, imajući u vidu zaista troškove studiranja koji su iz godine u godinu sve veći, troškove njihovog smještaja i tako dalje. Prednost za dobijanje stipendije su imali studenti Fakulteta arhitektonsko-građevinskog smjera, tehničko-tehnoloških nauka, medicinskih nauka, Fakulteta za specijalnu edukaciju i rehabilitaciju smjer logopedija, Mašinskog i elektrotehničkog fakulteta. Svaki student koji se nalazi na fakultetu, a stipendista je opštine, može se tokom godine obratiti opštini Šamac u vidu dodatnog finansiranja njihovih određenih projekata ili odlaska u inostranstvo ili na određena studijska putovanja. Milićević je podsjetio da pomažu mladim ljudima i nakon završenog fakulteta obezbjeđujući 2 ili 3 pripravnička mjesta u opštinskoj upravi, a da za pripravnike volontere u javnim preduzećima i ustanovama uplaćuju novac za doprinose. Lokalne vlasti u Bijeljini planiraju proširenje kapaciteta vrtića u Bijeljini. Potvrdio je to i prvi čovjek Bijeljine prilikom posjete dječjem vrtiću Čika Jova Zmaj. Osim redovnih aktivnosti, ova predškolska ustanova će od 1. marta do 31. maja ove godine organizovati pripremnu nastavu za 180 mališana koji će na jesen krenuti u prvi razred osnovne škole. Semberija već duže vrijeme nema dovoljno kapaciteta za smještaj djece u predškolske ustanove. U javnoj ustanovi Čika Jova Zmaj, koja raspolaže s 5 objekata, 3 u gradu, 1 u Dvorovima i Novoj Janji, trenutno boravi 520 djece. Nažalost, ove predškolske ustanove nemaju dovoljno prostora za prijem svih mališana, pa se na spisku čekanja nalazi njih oko 200. Ovaj vrtić ima problem i sa objektom u Patkovači, koji još uvijek nije dobio upotrebnu dozvolu, ali i sa produženim boravkom u centralnom objektu, koji je prije izvjesnog vremena ukinut. Ove teme bile su predmet razgovora menadžmenta ove predškolske ustanove i prvog čovjeka Bijeljine. Prvo što moramo uraditi, naravno prije da stvorimo uslove za početak rada u našem vrtiću Neven u Patkovači, jer objekat je sagrađen, to jest adaptiran, opremljen, ali nažalost zbog tehničkih nedostataka još uvijek nije pušten u rad. I mi smo danas sa gradonačelnikom tražili rješenje za ponovo uspostavljanje produženog boravka i nadamo se da ćemo već od septembra sa početkom nove radne godine tu uslugu ponovo uspostaviti. Gradonačelnik Bijeljine Ljubiša Petrović izrazio je zadovoljstvo stanjem u centralnom objektu vrtića Čika Jova Zmaj. Međutim, on je svjestan nedostatka prostora i velikog broja djece koja se nalaze na čekanju. Zbog toga je Petrović nagovijestio početak izgradnje novog vrtića u ulici Živojina Mišića u Bijeljini. Da imaju jedan sastanak u direkciji za izgradnju i razvoj grada Bijeljine kako bi i njima bio predstavljen idejni projekat novog vrtića u ulici Živojina Mišića kako bi što u najkraćem vremenskom periodu dali oni određene primjedbe na sam izgled projekta i da od tog idejnog projekta se odmaknemo dalje i da izradimo i glavni projekat, građevinsku dozvolu i da što prije u Bijeljini započne se gradnja vrtića. Vrtić Čika Jova Zmaj će vršiti pripremu mališana koji ove godine treba da krenu u prvi razred osnovne škole. 1. marta do 31. maja je namjera da u saradnji sa Ministarstvom prosvjete i kulture Republike Srpske i gradom Bijeljina naš vrtić organizuje program pripremu godine pri prolazak u školu gdje će negdje oko 180 djece biti primljeno u 7 vaspitnih grupa u svim našim objektima. Petrović je insistirao da se povećaju obuhvat djece sa poteškoćama u razvoju za koje je neophodno obezbijediti određene stručnjake. Trenutno se u vrtiću Čika Jova Zmaj nalazi 5 takvih mališana, iako je broj te djece daleko veći, zbog čega je neophodno raditi na proširenju kapaciteta i unapređenju sistema predškolskog obrazovanja. Vraćamo se u Brčko. Brčanski muški rukomet je voljom rukovodstava Lokomotive i Jedinstva 2015. doveden na najniže moguće grane od 1996. godine pa do danas.
Srećom, rukometni entuzijasti iz Brčkog nisu dozvolili da ovaj sport bude dio ružne strane brčanske sportske istorije. Opredjeljeni za rad sa mlađim selekcijama Goran Šarenac i Dragan Stojanović, dvojica iskusnih i vrlo kvalitetnih rukometaša koji su nastupali za više klubova u regiji ali i zapadnoj Evropi, odlučili su prije skoro 3 godine da sa novim idejama i na sasvim drugačijim temeljima oforme klub neobičnog imena Perihel. To su i učinili i već sada u novom klubu rukometno znanje stiče preko 60 mladih rukometaša. Kao i svaki početak, ni njihov nije protekao bez teškoća, ali su ova dvojica mladih ljudi uz pomoć prijatelja te institucija lokalne vlasti preboljeli dječje bolesti. Ozbiljan rad već daje rezultate. Prvobitna ideja je bila da to bude škola rukometa koja bi radila samo sa mlađim uzrastima, sa djecom koji bi podučavali neke osnove rukometa, mini rukometa. Međutim, vremenom se to razvilo u nešto više sa većim brojem djece, kako su dolazile veće broje djece, tako smo se i preregistrovali u omladinski rukometni klub i sad trenutno radimo sa preko 60 djece u svim omladinskim kategorijama zajedno sa, ajmo reći, seniorskim timom koje opet čine momci od 18-17 godina. Nedostatak termina u velikoj dvorani nije obeshrabrio rukovodstvo ovog kluba. Naprotiv, koriste sve mogućnosti i želi da ova rukometna priča doživi uspješan epilog. Kako bi napredovali u igračkom pogledu, a klub postao respektabilna rukometna sredina, jesena su se uključili u redovno ligaško takmičenje. Od ove godine ovi naši najstariji, ajmo reći, momci igraju drugu ligu Republike Srpske istog dio, gdje učestvuju još pored nas 4 ekipe. Ovaj prvi dio smo završili na drugom mjestu, tako da sigurno za ove mlade momke jedno veliko iskustvo igrati tu drugu ligu, jer je dosta, ajmo reći, zahtjevnija nego omladinske lige u kojima već učestvujemo. Kapiten ekipe i jedan od najtalentovanijih rukometaša Perihela, Aleksej Stjepanović, koji igra na bekovskim pozicijama, ne propušta ni jedan trening. Prije 8 godina započeo je da trenira rukomet. Očekuje da uz kvalitetnog trenera stignu dobri rezultati i plasman u veći rang takmičenja. Nadamo se da ćemo ostvariti sve pobjede i da ćemo na kraju ući u prvu ligu. Nešto riječiti bio je Aldin Žilić, koji je ponikao u Perihelu. Može da igra na više pozicija i on je među najspremnijim i najsrčanijim igračima. Atmosfera je top, društvo isto top, baš mi se sviđa. Trenira već ovo 2 godine, za sad mi ide dobro. Pozicija srednjeg beka je u rukometu među najcjenjenijim. U najvećem broju utakmica na ovom mjestu u ORK Perihel kreće Domagoj Mendeš, 16-godišnji učenik prvog razreda tehničke škole. Ne krije zadovoljstvo radom u klubu. Ovdje jako dobro treniramo, dobro, počeli smo sad u Teretanović, to nam dobro dolazi za naš fizički razvoj i dobro je, imamo dobro postao, igramo lijepo. Briga o mladim rukometašima u ovom klubu je na prvom mjestu. Zbog toga je trenerski kadar pojačan sa još dvojicom bivših rukometaša, Oliverom Gušićem i Ristom Mijatovićem, koji rade s pjetlićima, odnosno rukometašima generacije od 2010. do 2012. godišta. Uče one osnovne elemente, znači akcenat je na dodavanju, hvatanju lopte, vođenju i ono što je najbitnije da su to stvari koje upravo njima se čine interesantnim i zaista ostavljaju im mogućnost da od malih nogu već mogu da se takmiče. Generaciju dječaka rođenih od 2010. do 2012. u koju se polažu velike nade u Perihelu zajedno sa Goranom Šarencom, trenira Risto Mijatović, koji smatra da brojnost djece govori u prilog da za rukomet u Brčkom ne treba brinuti. To je jedan veliki plus za svakog mladog igrača koji može da ode na nekakav rukometni kamp, rukometni turnir, kamp, sve to donosi usavršavanju mladih igrača. U ovoj generaciji svoje mjesto u timu kvalitetom traži, ali i zaslužuje mlađi Đorđe Stojanović, koji je među trojicom dječaka koji su 2019. godine došli na prvi trening novoformiranog kluba. Osim rukometnih vještina, za Đorđa je sticanje prijateljstva svakako veoma važno. Ja sam baš upoznao mnogo drugara kad sam išao na ove turnire, mnogo gradova iz Hrvatske, iz Srbije, baš je.
Ove prekrasne priče o rukometnom klubu Perihel teško da bi bilo bez pomoći vlasti u Brčkom. Trener Šarenac ističe da je ta pomoć višestruka, koju će u Perihelu opravdati kroz rad sa djecom, jer nije mala stvar u današnjem vremenu imati 60 djece. Što se tiče omladinskih ligi, imamo predstavnika u svim kategorijama, to je generacija 2005, 6, 7, 8 i 9 i 10 i naravno oni najmlađi mini rukomet, čije završnice će da budu na kraju sezone. Ambicije su da se za početak ostvari plasman na završnice, završni turnir Republike Srpske, tako da za dalje ćemo da vidimo, ali to su uglavnom ambicije u svim kategorijama. Osim pomoći brčanske vlasti i prijatelja kluba, najveću podršku rukovodstvu ovog kluba pružaju roditelji dječaka. Nagrada za njihovo zalaganje i pomoć u radu kluba vjerujemo da će stići kroz zdravo i normalno odrastanje njihove djece. Sudeći po naporima, entuzijazmu, ali prije svega znanju trenera, neće izostati ni sportski rezultati. U okviru projekta Brčko bez mina danas počelo deminiranje lokacija u Marković polju, Laništima, Grbavici i Donjem Vukšiću. Predsjednik Brčanske skupštine Siniša Milić posjetio porodicu sa osmoro djece. Udruženje poljoprivrednika Brčko distrikta skupštini i vladi uputilo zahtjev da pomognu kada su u pitanju cijene vještačkog đubriva koje nekontrolisano rastu. Bio je ovo još jedan objektiv, posljednji u ovoj sedmici. Vidimo se ponovo u ponedjeljak u istom terminu. Hvala za pažnju i ostanite uz program Hit televizije. Dobroveče, poštovani gledaoci. Danas je u našoj zemlji bilo pretežno sunčano vrijeme. Prije podne po kotlinama Bosne i uz riječne tokove zabilježena je magla. Vjetar je duvao slab do umjeren južni i jugozapadni. Prema kraju dana i tokom noći očekuje se postepeno na oblačenje. U kasnim večernjim satima u nižim područjima se očekuje kiša, a u višim susnježica i snijeg. Duvaće slab do umjeren vjetar zapadni i jugozapadni. Tokom noći vjetar u skretanju na sjeverni, a najviša dnevna temperatura vazduha danas kretala se od 8 do 14, na jugu do 16 stepeni. I sutra se prognozira pretežno oblačno vrijeme u Bosni i Hercegovini. U ranim jutarnjim satima ponegdje u centralnim, istočnim i zapadnim područjima zemlje je mogu slab snijeg ili susnježica. Jutarnja temperatura od minus 2 do 3, na jugu do 7, a dnevna od 2 do 8, na jugu do 12. U nastavku vremenskog izvještaja pogledajmo pregled izmjerenih temperatura danas. Vedro i sunčano jutro karakterisalo je vremenske prilike u Brčkom sa najvišom izmjerenom temperaturom vazduha oko 14 stepeni. U ostatku dana također sunčano sa temperaturom iznad prosjeka za ovo doba godine. Na oblačenje se očekuje tokom noći, kada se očekuje jači pad temperature. Sutra će preovladavati umjereno oblačno vrijeme sa temperaturama koje će se kretati u intervalu od 2 do 9 stepeni Celzijusovih. Slične temperature nas očekuju i u nedjelju, kada se prognozira sunčano vrijeme sa najvišom temperaturom vazduha oko 9 stepeni.
Proljetne temperature nas očekuju ponovo početkom naredne sedmice, kada će najviša dnevna temperatura vazduha biti 15 stepeni Celzijusovih. Pogoršanje biometeorološke situacije nepovoljno će uticati na većinu hroničnih bolesnika i osjetljivih osoba. Oprez se posebno savjetuje kardiovaskularnim bolesnicima i astmatičarima. Meteoropate mogu osjetiti tegobe u vidu glavobolje, bolova u mišićima i razdražljivosti. Maksimalna koncentracija se preporučuje svim učesnicima u saobraćaju. Toliko o vremenskim prilikama danas. Poštovani gledaoci, vama hvala za pažnju.